Astrofizičarka iz Rusije, Valentina Komarova, sa 3 godine znala je da će proučavati nebeska tijela. Zaljubljenost u tu nauku dovela je do toga da je u svojoj školi već sa 12 godina bila u ulozi predavača. Nova otkrića, kaže, uvijek raduju, ali otkriti 7 novih planeta na udaljenosti od 39 svjetlosnih godina je nevjerovatno. Znači, možemo ne direktno istraživati njih, nego kroz spektre, kroz neke optičke slike i tako dalje. Za mene, kako za astronome, najbitnije otkriće ne ovo, nego opšte princip otkrivanja, metoda postoje, opreme ne postoje. Otprilike potrebno za stvaranje ove opreme još 5 godina. Za 5 godina znači da će naučnici možda moći da zaključe da li postoji atmosfera u novo otkrivenom sistemu ili nešto više od toga. Za nauku život to je postojanje tečne vode. Oblik života za naučnika neobavezno je čovjek. Dosta imati neku bakteriju, živu bakteriju, i naučnik obavezno govori da postoji život. Тут же бактерии, то су ванземальце, али не у том облику, у којем ми би хтели видети ванземальце. Komarova predaje u Podgoričkoj školi astronomije, koja postoji u okviru nevladine organizacije PRONA. Mladi polaznici i budućni naučnici kažu da je ovo veliki pomak za civilizaciju. Drugovi su, na primjer, danas dolazili na fakultetu da me pitaju o tome šta je to, kakve su šanse da mi tamo odemo, i slična pitanja, pa šanse su da odemo tamo, šanse naših unuka će biti jako male, jer ipak tehnologija napreduje sporo, te planete su 40 svjetlosnih godina odavde, znači pri putovanju pri brzini svjetlosti trebalo bi nam opet 40 godina da stignemo. Od 7 novootkrivenih nasljednih planeta prema istraživanju najmanje 3 imaju okeane, što znatno povećava šanse za postojanje nekog oblika života. Otkriće je značajno i zbog toga što ni jedan poznati zvjezdani sistem ne sadrži toliki broj planeta nalik Zemlji. Jelena Gardović, Prva televizija.